Stanko Subotić je ponovo u Beogradu. On će sa slobode po prvi put doći na suđenje za šverc cigareta po optužnici tužilaštva za organizovani kriminal. Subotiću je 17. juna počelo ponovljeno suđenje i to u odsustvu, pošto je bio u bekstvu, ali određivanjem jemstva potrednica ukinuta, Subotiću omogućeno da dođe na suđenje. Stanko Subotić i njegov branilac, advokat Radoslav Tadić, nisu želeli da daju izjave za medije pre ročišta. Tadić je u telefonskom razgovoru za B92 samo kratko potvrdio da će Subotić ujutro doći na suđenje. Inače, bit će to prvi put da se ovaj biznismen pojavljaju u specijalnom sudu na optuženičkoj klupi po optužbama koje datiraju iz 2007. godine, jer je od tada pa sve do nedavno bio u bekstvu. Subotić je bio na Interpolovoj poternici, ali je živeo u Švajcarskoj kao slobodan građanin, jer je bio optužen za zloupotrebu službenog položaja u privatnom preduzeću, što većina evropskih zemalja ne priznaje kao krivično delo. Nakon nedavnih izmena zakona, optužnica protiv Subotića je preformulisana, ali i prihvaćen njegov zahtev za jemstvo od 538.000 evra. Nakon što je založio kuću te vrednosti, poternica protiv njega je ukinuta, pa je Subotić došao u Srbiju. Subotić u intervju za B92 pre skoro 3 godine objasnio zbog čega se po njemu uopšte našao na meti istražnih organa. Došao sam da posedam u posed, znači, dokumenta originalne crne knjige Danča Šuturkova, u kojem imaju tačno beleške ko je 95. 96. 7. i 8. godine kupovao cigarete u Makedoniji tabak, koje su to firme iz Srbije, i to je crna knjiga, znači, gde je roba plaćena u kešu, ustalno sve je plaćeno bilo tada u kešu, ali koja nije zavođena nigde, što znači nije zavođena ni na granicama Srbije. To mogu da vam dam na uvid i daću vam kopiju toga. Eto, to je možda isto razlog zbog čega mene ne žele u procesu u Beogradu. Zamislite mene koji bi govorio ko je to sve uradio i kako je to uradio i ko je uzeo pare i uvezo robu i ko je organizovao u Crvenki, Rumenki, ne znam već kako se zove i šta je organizovao. E to bi bilo za njih poražavajuće da njihova teorija koja je pripremljena, u kojoj ja moram da budem egzekutiran, bude razotkrivena. Prema optužnici, Subotić je bio na čelo grupe koja je švercovala cigarete tokom 95. i 96. iz Makedonije u Srbiju i koja je na taj način zaradila 28 miliona evra i 6 miliona dolara. Optužnica je napisana na osnovu policijske akcije Mreža iz 2003. u kojoj Subotić je označen kao jedan od glavnih švercera cigareta. Međutim, afera je pokrenuta tek nakon što informacije o tome objavio Insider. Poslovanje preduzeća MIA sagledano je u periodu od 1995. do 99. posle čega je sagledano poslovanje pravnog sledbenika preduzeća D-Trade. Poslovanje preduzeća pod kontrolom Stanka Subotića odvijalo se u pravcu organizovanog krijumčarenja cigareta na ilegalnom tržištu, koje je bilo pod potpunom zaštitom vlasti. Ubacivanje cigareta u zemlju organizovano je od strane pripadnika Savezne uprave carina i tadašnjeg resora DBA. Subotić i još 14 osoba su zbog šverca cigareta osuđeni na zatvorske kazne, ali apelacioni sud takvu odluku ukinuo i vratio suđenje na početak.